Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Za ovaj video smo vam pripremili jednu zanimljivu partiju koja je odigrana davne 1929. godine u Odesi između Ismailova i Botvinnika. I glavna karakteristika ove partije je da je Botvinnik nekim nesmotrenim potezima doveo sebe u situaciju da je postojala mogućnost da mu bude zarobljena kraljica. Ali krenimo redom, dakle ovdje već na početku beli igra skakač g5 i na taj način vrši pritisak na polje f6, vrši pritisak na crnog skakača i eventualno na crnu kraljicu i onda crni želi da zaštiti to polje da smanji pritisak i igra skakačem na polje d7. Beli igra skakačem na c3 i vrši pritisak na polje d5. Crni to rešava tako što igra c6 i na neki način otvara dijagonalu po kojoj može da se razvije crna kraljica. Beli sada igra e3. Crni razvija damu na a5. I vrši pritisak na belog skakača na polju c3, kao i na belog kralja sa jedne strane, a sa druge strane u jednom trenutku može i da izvrši pritisak na belog isturenog lovca koji se nalazi na g5. Beli igra na c2 da zaštiti konja, crni stvara dodatan pritisak na skakača, odnosno na dijagonalu gdje se nalazi kralj, beli se odlučuje za potez d2, crni vrši rokadu, beli igra lovcem na e2, zatim crni igra na b6 i tu polako nastaju problemi s obzirom da je ovim potezom crnoj kraljici blokirana dijagonala i više manje je ona zarobljena svojim crnim figurama kao i protivničkim belim figurama, dakle ima dosta malo polja gdje bi ona mogla da se kreće i kako vrijeme odmiče zapravo će se primetiti da je to glavni problem u ovoj partiji. Beli se odlučuje za rokadu, crni želi da izvrši razmenu lovca i skakača, crni razvija lovca na a6 da bi vršio pritisak na c4 po dijagonali i vuče također novi nesmotren potez, dodatno zarobljava svoju kraljicu i onemogućava čak i njeno kretanje po tom polju a6, što će kasnije također i to biti fatalno. Sad prelazimo na glavni potez partije koji bukvalno Botvinnik nije primetio i nije video glavnu opasnost u ovoj partiji, a to je da je lovac došao na polje f4 i da narednim potezom direktno može bukvalno u isto vrijeme da ugrozi i kraljicu i topa. Botvinnik sada nesmotreno vuče potez, ide topom na polje c8 i dozvoljava da beli ide lovcem na d6 i da napadne crnog topa. I ne samo što je napao crnog topa, u slučaju da se i taj top odbrani, taj lovac može da se spusti na polje b4 i da direktno ugrozi crnu damu. Dakle, crna dama nakon dolaska lovca na to polje bi praktično bila uzeta. Crni sada igra bukvalno jedini potez koji je moguć, a to je na neki način da zaštiti damu igrajući na c5, zatim lovac uzima topa, skakač uzima lovca i tu je kraj partije, Botvinnik je odlučio da preda. Možemo sada da se vratimo malo unazad da vidimo kako bi izgledale druge varijante ove partije. Dakle, glavna stvar koja je možda ovdje bila jeste da se crni u nekom trenutku odluči za menjažu, da iskoristi mogućnost da uzme pijuna na
polju C4 i samim tim bi partija krenula nekim drugim tokom. Recimo da se odlučio za uzimanje tog belog, onda je moglo da nastane tu menjaža, recimo da sada beli lovac uzme skakača da se odbrani od kraljice, zatim skakač da uzme belog lovca, onda beli skakač da uzme pijuna, zatim kraljica da se vrati nazad i nekako da se spasi da sačuva svoj položaj. I sad ostali potezi, rokada i tako dalje. To je to što se tiče ovog videa. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.